Po tvrdnjama radnika, još 1. maja obećani su im ugovori za stalno, a tek su od nedavno saznali da će da dobiju ugovore do septembra. Kažu da su izigrani, izrevoltirani, te da ne žele da potpisuju ovakve ugovore. 72 imamo sa potpisima. Trenutno 91 radnik se nalazi trenutno na spisku koji rade, s time što ti radnici su pojedini koji su sad skoro došli unazad nekih 20 dana. Jesmo, pokušali smo sve i razgovor i to, jednostavno nam je stavljeno do znanja da ko hoće potpiše, hoće, ko neće, ide kući. Crvenko ističe da su radnici koji su pomogli da nova firma stane na noge izigrani i da više ne vjeruju nikakvim obećanjima. Izigrani smo svaki put i mi smatramo da je ovo bila ta zadnja granica preko koje nećemo ići, to je to. Znači, ne želimo više, potpisujemo ugovor na 2 mjeseca. Tražimo ono što nam je obećano od starta, to je ugovor za stalno, pogotovo ljudima koji su došli iz pomorskog saobraćaja od 1. dana, koji su dali otkaz, a imali su tamo ugovor za stalno. Znači, povjerovali su na njihovu priču i na moju priču koju sam im ja prenio, dali su otkaz, došli su ovdje, od 1. dana su ovdje da ova firma stane na noge i oni im ovako vraćaju. Saobraćaj neće obustavljati, ali bez radnika kojima ističu ugovori, trajektna linija neće moći da funkcioniše. Mi ćemo nastaviti dalje, kao što vidite, nastavili smo i dalje da vozimo, nećemo praviti štrajk, nećemo obustavljati saobraćaj, jednostavno do onoga momenta dok nam ugovori ne isteknu. Ili dok se ne promijeni tamo neka politika, koja, ne znam, mi političari nismo, niti nas to zanima, obični radnici smo, tako da... Da vidimo. Mi jedina solucija bi mi nastavili da radimo, to je ugovor za stalno. Redakcija radiotelevizije Herceg Novi pokušala je da čuje i drugu stranu, ali su nam iz Morskog dobra saopštili da će sutra da se oglase saopštenje za javnost.